Prva poslanica Timoteju, 1. glava. Uvod. Pavle, apostol Hrista Isusa po naredbi Boga, spasitelja našeg, i Hrista Isusa, naše nade, Timoteju, pravom čedu u veri, blagodat, milost, mir od Boga Oca i Hrista Isusa, Gospoda našega. Pravu nauku treba čuvati. Kao što sam te prilikom odlaska u Makedoniju zamolio da ostaneš u Efesu, da narediš nekima da ne uče drugačije i da ne obraćaju pažnju na priče i beskrajna rodoslovlja, što sve stvara više prepiranja nego Božji poredak koji se u veri ostvaruje. A krajnji cilj te naredbe je ljubav iz čista srca i dobre savesti i nelicemerne vere, od čega su se neki udaljili i obratili praznim razgovorima, želeći da budu učitelji zakona, a nisu u stanju da razaberu ni šta govore, ni šta uporno uveravaju. Mi naime znamo da je zakon dobar, ako ga ko primjenjuje kako treba, znajući ovo, da zakon nije postavljen za pravednika, nego za bezakonike i nepokorne, bezbožnike i grešnike, nepobožne i pogane, ubice oca i ubice matere, za one koji ubijaju ljude, za bludnike, pederaste, trgovce robljem, lažljivce, krivokletnike i za sve drugo što se protivi zdravoj nauci po evanđelju o slavi blaženog Boga koje je meni povereno. Zahvaljujem Hristu Isusu Gospodu našem, koji me je osnažio, što me je smatrao vernim i postavio u službu, mene koji sam pre bio hulnik i gonitelj i nasilnik. Ali mi je ukazana milost, zato što sam to učinio u neznanju i neverovanju, a blagodat Gospoda našega sa verom i ljubavlju u Hristu Isusu prebogato se izli na mene. Istinita je reč i dostojna da je svi prime. Hristos Isus dođe na svet da spase grešnike od kojih sam prvi ja. Nego zato bih pomilovan, da na meni prvom Isus Hristos pokaže svu svoju strpljivost za primjer onima koji će verovati u njega za život večni. A caru večnosti, neprolaznom, nevidljivom, jedinom Bogu, čast i slava u sve vekove. Amin. Ovu ti naredbu poveravam, čedo Timoteju, shodno pređašnjim proroštvima za tebe, da osnažen njima ratuješ dobar rat, imajući veru i dobru savest koju neki odbaciše i u veri brodolom doživeše. Među njima su i Menej i Aleksandar, koje predadoh Satani da se nauče ne huliti. Prva poslanica Timoteju, 2. glava. O molitvi i ponašanju žena. Molim dakle, pre svega, da se vrše moljenja, molitve, molbe, zahvaljivanja za sve ljude, za kraljeve i sva poglavarstva, da miran i tih život provedemo u svakoj pobožnosti i čestitosti. Ovo je dobro i ugodno pred Bogom, našim spasiteljem, koji želi da svi ljudi budu spaseni i da dođu do poznanja istine. Jer Bog je jedan, i jedan je posrednik između Boga i ljudi,
čovjek Isus Hristos, koji je samoga sebe dao kao otkup za sve, za svjedočanstvo u pravo vreme. Za to svjedočanstvo ja sam postavljen kao propovednik i apostol. Istinu govorim, ne lažem, kao učitelj mnogobožaca u veri i istini. Hoću dakle da se ljudi mole Bogu na svakom mestu, podižući svete ruke bez gneva i premišljanja. Tako isto i žene, u pristojnom modelu sa stidom i smernošću, da ukrašavaju sebe ne pletenicama i zlatom ili biserima ili raskošnim odevanjem, nego dobrim delima, kao što to priliči ženama koje ispovedaju pobožnost. Žena neka se uči u miru u svakoj pokornosti. Ženi pak ne dopuštam da druge uči, niti da gospodari nad mužem, nego da bude mirna. Jer je prvo stvoren Adam, zatim Eva. I Adam ne bi prevaren, a žena prevarena učini prestup. Ali će se spasiti rađanjem dece, ako ostanu u veri i ljubavi i osvećenju sa smernošću. Prva poslanica Timoteju, 3. glava. O sveštenstvu. Istinita je ova reč. Ko želi episkopstvo, lepu službu želi. Episkop, dakle, treba da je neporočan, jedne žene muž, trezven, razborit, pristojan, gostoljubiv, kadar poučiti, ne pijanica, ne ubojica, nego blag, ne naklonjen svađi, ne srebroljubac, koji dobro upravlja svojim domom i ima poslušnu decu sa svakom čestitošću, jer ko ne zna da upravlja svojim domom, kako će se starati za crkvu Božju. Ne novoobraćeni, da se ne naduje i padne pod đavolsku osudu. A treba da ima i dobro svjedočanstvo od onih koji su van crkve, da ne bi pao u pogrdu i zamku đavolju. Đakoni isto tako treba da su časni, nedvojezični, koji se ne odaju mnogom vinu, nelakomni na sraman dobitak, koji imaju tajnu vere u čistoj savesti. Pa i oni da se prvo ispitaju, pa onda da vrše službu, ako su besprekorni. Žene isto tako da su časne, da ne klevetaju, trezvene, verne u svemu. Đakoni da budu muževi jedne žene, koji dobro upravljaju svojom decom i svojim domom. Jer koji svoju službu dobro izvrše, stiču sebi lep stepen i mnogo pouzdanja u veri u Isusa Hrista. Protiv lažnih učitelja treba se boriti. Ovo ti pišem, nadajući se da ću skoro doći k tebi. Ako se pak zadržim, da znaš kako se treba vladati u domu Božijem, koji je crkva Boga živoga, stup i tvrđava istine. I po opštem priznanju, tajna pobožnosti je velika. Onaj koji se javi u telu, bi opravdan u duhu, pokaza se anđelima, propovedi se mnogobošcima, svet u njega poverova, bi uznet u slavi. Prva poslanica Timoteju, 4. glava. A
A Duh izričito kaže da će u posljednja vremena neki odstupiti od vere, obratit će pažnju na varljive duhove i demonske nauke, u licemerlju lažljivaca koji su žigosani u svojoj savesti, koji zabranjuju stupanje u brak, traže da se uzdržava od djela koje je Bog stvorio, da ih sa zahvalnošću uzimaju verni koji su poznali istinu. Jer je svako stvorenje Božje dobro i ne treba odbacivati ništa što se sa zahvalnošću prima. Osvećuje se, naime, rečju Božjom i molitvom. Dobar Hristov služitelj. Ako na ovo upućuješ braću, bit ćeš dobar služitelj Hrista Isusa, koji se hrani rečima vere i dobre nauke za kojom si pošao. A poganih i babskih priča kloni se, nego se vežbaj u pobožnosti, jer telesno vežbanje je zamalo korisno, a pobožnost je korisna za sve, jer ima obećanje za sadašnji i budući život. Istinita je to reč i dostojna da je svako primi. Zato se naime trudimo i borimo, što smo se uzdali u Boga živoga, koji je spasitelj svih ljudi, osobito vernih. Ovo nalaži i uči. Niko da te ne prezire zbog tvoje mladosti, nego budi primjer vernima u reči, u vladanju, u ljubavi, u veri, u čistoti. Dok ne dođem, pazi na čitanje, na savjetovanje, na učenje. Ne zanemari blagodatni dar koji je u tebi, koji ti je dan po proroštvima, pošto su te prezviteri i rukopoložili. Ovo upražnjavaj, u ovom živi, da tvoj napredak bude očevidan svima. Pazi na samoga sebe i na nauku, istraj u tome. Jer čineći ovo, spasit ćeš i samoga sebe i one koji te slušaju. Prva poslanica Timoteju, 5. glava. Praktični savjeti za različite položaje. Starijeg čovjeka ne ukoravaj strogo, nego ga moli kao oca, mlađe kao braću, starije žene kao majke, mlađe kao sestre, u svakoj čistoti. Udovice poštuj, koje su stvarno udovice. Ako pak neka udovica ima decu ili unučad, neka prvo nauče svoju kuću poštovati i roditeljima uzdarje uzvraćati, jer je to ugodno pred Bogom. Koja je prava udovica i usamljena, uzdala se u Boga i ostaje danonoćno istrajna u moljenjima i molitvama. A koja sladostrasno živi, živa je mrtva. I ovo im naloži, da budu bez mane. Ako ne vodi brigu o svojima, naročito o domaćima, odrekao se vere i gori je od onoga koji ne veruje. U udovički spisak neka se unese udovica koja nije mlađa od 60 godina, koja je bila jednom mužu žena, koja ima svjedočanstvo o dobrim delima, ako je decu odgojila, ako je bila gostoljubiva, ako je svetima noge prala, ako je nevoljnima pomoć ukazivala, ako je išla za svakim dobrim delom. A mlađe udovice ne primaj, jer kad im se čulnost uzbudi, protivnostu žele da se udaju, čime navlače na sebe osudu, što su prvu vernost pogazile.
a ujedno se i besposlene navikavaju da idu po kućama, i ne samo besposlene, nego i brbljive i ljubopitljive, govoreći što ne treba. Hoću dakle da se mlađe udovice udaju, da decu rađaju, da vode domaćinstvo, da protivniku ne daju nikakva povoda za vređanje. Neke su naime već zastranile i pošle za Satanom. Ako koja verna ima udovice, neka ih potpomaže i neka se crkva ne opterećuje, da može pomoći onima koji su prave udovice. Prezviterima koji su dobre starešine treba ukazivati dvostruku čast, naročito onima koji propovedaju i poučavaju. Jer pismo kaže: ne zavezuj usta volu koji vrše, i radnik je dostojan svoje plate. Ne primaj tužbe protiv prezvitera sem na izjavu 2 ili 3 svedoka. One koji greše izobličavaj pred svima, da i u druge uđe strah. Zaklinjem te pred Bogom i Hristom Isusom i izabranim anđelima, da ovo čuvaš bez predrasude i ništa ne činiš po naklonosti. Ruke ne polaži brzo ni na koga i nemoj da učestvuješ u tuđim gresima, drži sebe čista. Ne pij više samo vode, nego uzimaj pomalo vina zbog svoga stomaka i čestih slabosti. Gresi nekih ljudi su vini i idu pred njima na sud, a gresi nekih idu za njima. Isto tako su vidna i dobra dela, a i koja nisu, ne mogu se sakriti. Prva poslanica Timoteju, 6. glava. Svi koji su robovi pod jarmom, neka drže svoje gospodare za vredne svake časti, da se ne bi hulilo na Božje ime i na nauku. A koji verne imaju kao gospodare, neka ih ne omalovažavaju zato što su braća, nego neka ih još radije služe zato što su verni i Bogu dragi, što se pašte u dobročinstvu. Ovo uči i savjetuj. Završne napomene i uputstva. Akoliko uči drugačije i ne pristaje na zdrave reči Gospoda našega Isusa Hrista i na nauku shodnu pobožnosti, taj je nadmen i ne zna ništa, nego boluje od prepiranja i svađanja, od čega nastaju zavist, svađa, huljenje, zla, podozrenja, svađanja ljudi pokvarena uma i lišenih istine, koji misle da je pobožnost sredstvo dobiti. Pobožnost i jeste velika dobit kada je spojena sa osjećanjem dovoljnosti. Jer ništa nismo doneli na svet, pa ništa ne možemo ni odneti. A kad imamo hranu i odeću, budimo ovim zadovoljni. Koji pak žele da se bogate i upadaju u napast i u zamku i mnoge nerazumne i škodljive želje, koje guraju ljude u propast i pogibao. Jer srebroljublje je koren svih zala, neki mu se predadoše, zastraniše od vere i sami sebi mnoge muke pričiniše. A ti, čoveče Božiji, izbegavaj sve to, idi za pravednošću, pobožnošću, verom, ljubavlju, strpljivošću, blagošću. Bori se u dobroj borbi vere, dohvati večni život u koji si pozvan i za koji si dao dobro ispovedanje pred mnogim svedocima. Nalažem ti pred Bogom, koji sve oživljava, i Hristom Isusom, koji je pred Pontijem Pilatom
posvjedočio lepo ispovedanje, da održiš ovu naredbu čistu i neporočnu do dolaska Gospoda našega Isusa Hrista, koji će nam se u svoje vrijeme pokazati blaženi i jedini vladalac, kralj kraljeva, gospodar gospodara, koji jedini ima besmrtnost i obitava u svetlosti koje se ne može pristupiti, koga niko od ljudi nije video, niti može vidjeti, njemu čast i večna sila. Amin. Bogatima na ovom svetu nalaži da ne budu oholi i da se ne uzdaju u nesigurno bogatstvo, nego u Boga, koji nam sve daje izobilno za užitak, da čine dobro, da se bogate u dobrim delima, da budu darežljivi na opštu korist, sabirajući tako sebi blago kao temelj za budućnost, da dostignu pravi život. O Timoteju, čuvaj povereno ti dobro, kloni se pogih praznih reči i protivljenja lažnog znanja, koga se neki drže i tako od vere otpadoše. Blagodat sa vama.